Na sastanku ministra Sipovića i gradonačelnika Pavića konstatovano je da je obezbeđen prostor za privremeni rad ovih institucija i da on može da se koristi od 1. januara, ali je neophodno obezbediti za u buduće jedan normalan, adekvatan prostor u državnom vlasništvu. Vi znate da je u toku protekle nedelje ovde u Prijedoru boravio predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta i da smo mi dogovorili vezano za kadrovsku opremljenost ovih sudskih institucija i da one počnu kadrovski funkcionisati od 1. januara naredne godine. Normalno da to nije dovoljno, jer treba obezbijediti materijalne pretpostavke za funkcionisanje suda, prije svega prostor. I današnja tema razgovora se znači isključivo vodila na temu obezbeđenja prostora za funkcionisanje ovih sudskih institucija. Za Prijedor je to vrlo značajno, za našu ideju o stvaranju jednog regionalnog centra. Ministar Kasipović je rekao da u realizaciju ideje učestvuju Vlada Republike Srpske i Ministarstvo pravde Srpske, Visoki sudski i tužilački savjet BiH i grad Prijedor. Postoje tri subjekta koji moraju svak završiti svoj dio posla da bismo uspostavili konačan i u punom kapacitetu rad ovih institucija. Dakle, Visoki sudski i tužilački savjet u pogledu sistematizacije institucije, u pogledu određenih izbora i imenovanja, grad Prijedor u pogledu stvaranja uslova za početak rada, i Prijedor je svoje završio u smislu jednog rješenja koje nam omogućava da institucije počnu raditi sa 1.1. Naravno, Ministarstvo pravde i Vlada Republike Srpske, prije svega predlažući i donoseći zakonsko rješenje koje je potvrdila Narodna skupština Republike Srpske, a kasnije i kreirajući budžetsku poziciju. Dakle, imamo sve uslove za početak rada, uvjeren sam da će to biti sa 1.1. i da će biti svakako na dobrobit građana ne samo Prijedora nego cijele regije. Gradska vlast u Prijedoru godinama zagovara koncept regionalizacije, odnosno nove regije sa jednim gradom i 5 opština umjesto pripadnosti ove teritorije Banja Lučkoj regiji. Njegova realizacija počela je otvaranjem Kancelarije privredne komore Republike Srpske u Prijedoru i ponovnim osnivanjem Centra javne bezbjednosti Prijedor 2013. godine.